ciklusu koncerata klasične i umetničke muzike koje već četvrtu godinu priređuju Centar za kulturu Stara Pazova i magister Ljubinko Lazić, sinoć je u holu pozorišne sale održano veče muzike Giovannija Botezinija. Na koncertu posvećenom jubileju 200 godina od rođenja najpoznatijeg kompozitora dela za kontrabas nastupili su pijanistkinja Ivana Todorović i kontrabasista Ljubinko Lazić. To je jedan od najznačajnijih autora za repertoar ovog sjajnog instrumenta, međutim mi sviramo i Špergerovu sonatu koja u stvari ima klasičarski, u klasičarskom stilu je napisana i tu su skoro pa instrumenti ravnopravni. Znači nešto kao Mozartove sonate za violinu i klavir, kao Beethovenove sonate za violončelo i klavir, tu oba partnera jeli prosto sarađuju dobro, dok je klavir poprilična podrška ovim virtuoznim deonicama koje svira Ljubinko. Ivana Todorović je akademska pijanistkinja iz Zemuna i pored klase u muzičkoj školi Kosta Manojlović vodi i klasu klavira u vojačkoj muzičkoj školi. Za njom su brojni nastupi i osvojena muzička priznanja. Magistar Ljubinko Lazić posebno se radovao ovom nastupu. Ovo večeras, pa to je Ivanin koncert, jer Ivan ne svira baš tako često i onda smo se dogovorili da se malo angažujemo i da više zajedno sviramo i da nastupamo, a to što je Botezini na repertoaru, to je samo zato što je taj jubilej sada. Očekuje nas koncert u Beogradu i u Zemunu sa istim ovim repertoarom. Sinoćni koncert bio je prilika da se staropazovačkoj publici predstave i mlade umetnice, učenice muzičke škole iz Vojke, Nastasija i Isidora Miletić. Naredni novembarski koncert klasične muzike biće posvećen flauti, dok publiku početkom decembra očekuje nastup kvarteta kontrabasa sa gostima iz Slovenije i Hrvatske, kao i Romana Patkola iz ansambla Basiona Amorosa.